Minja Vuković, uspešna gimnazijalka, kući je ponela bronzanu medalju, a osim iz fizike, nagrade osvaja i iz matematike. Za takmičenje kaže da je bilo teško i naporno, ali i da je istovremeno to za nju uživanje. Ljubav prema prirodnim naukama za ovu maturankinju bila je presudna za izbor fakulteta, pa planira da upiše elektrotehnički fakultet u Beogradu. Svaka prirodna nauka je zapravo izazov i ne treba ni jednu ni preceniti ni podceniti, sve su podjednako važne. Fizika, ona je osnova svega, ja bih tako rekla. Ona sve nama objašnjava, sve što se dešava, svaka pojava, sve ima neki razlog i sve neko objašnjenje. Ujedno je divno to što svaka prirodna nauka je povezana sa drugim prirodnim naukama. Na takmičenju su se skupili najbolji od najboljih, koji su prethodno prošli opštinsko i okružno takmičenje iz fizike. Prema rečima direktora Politehničke škole, koja je bila domaćin takmičenja, fizika je fundamentalna nauka, od koje očekujemo odgovore na mnoga pitanja. Što se rezultata takmičenja tiče, utisci se sadiraju. Koliko vidim, ima dosta učenika koji su imali i maksimalni broj bodova. Oni će dalje nastaviti sa učešćem na olimpijadama iz fizike, na međunarodnim takmičenjima. Članica gradskog veća zadužena za oblast obrazovanja uručila je diplome najboljima. Saradnja grada i Politehničke škole je veoma dobra, a ovakva takmičenja su značajna za naš grad, istekla je Nataša Aleksić. Sigurno da im ova dva dana koje su proveli u našem gradu nisu bila dovoljna da sve obiđu, i to je upravo i podsticaj za naš turizam našeg grada, da upravo ovakva takmičenja, ovakva okupljanja učenika postiču i ponovni njihov dolazak u naš grad. Na takmičenju je učestvovala 369 đaka iz 73 srednje škole širom Srbije.